Predstavnici vladajućih partija jasno su poručili da su za predlog rezolucije o podršci učlanjenju Crne Gore u NATO. Jedan od prvih i ključnih državnih, nacionalnih i građanskih interesa Crne Gore. U današnjem svijetu nijedna država se ne može samostalno izboriti sa bezbjednosnim izazovima, posebno ne države ograničenih kapaciteta i resursa kao što je Crna Gora. Bošnjačko-muslimanski narod čvrsto podržava ideju priključenja Crne Gore u euroatlantske integracije. Jedini koji se na sjednici odbora protivio učlanjenju države u NATO bio je Danko Šarančić iz SNP-a. Mi ne smatramo da je integracija Crne Gore u NATO interes države i društva u cjelini. Postoji interes pojedinaca, nekih partija, rekao bih, lobija i interesnih grupa. Podršku rezoluciji dao je i SDP, ali uz određenu rezervu. Nisu izostale čarke sa dojučerašnjim koalicijnim partnerima. Ova rezolucija danas ima koju predlaže ova nova sklepana većina. Jeste zapravo više za unutrašnju upotrebu nego što ona ima međunarodnu težinu. Zamislite kakve će biti sklepane ove druge koalicije u koje će biti i socijaldemokratska partija. Svakako da je gospodin Vuković zadnji čovjek u Skupštini Crne Gore koji bi imao pravo da drži predavanja socijaldemokratskoj partiji što se tiče NATO integracija, pogotovo što pripada partiji koja je jednu trećinu svog političkog života bila protiv NATO integracije i euro integracija. Ovo bi moglo da se okarakteriše kao ono zašto je Laki nervozan. Zato što partija koja je sklepana od onih koji ne znaju šta hoće. A Crna Gora zna šta hoće i može, poručuje predsjednik odbora za međunarodne odnose. Crna Gora je, čini mi se, spremna da kao članica NATO-a preuzme i obaveze koje stoje pred tom alijansom. A jedna od obaveza bit će plaćanje. Za odbranu, kako se predviđa, 2% bruto društvenog proizvoda, što iznosi godišnje oko 70 miliona eura. To nisu pomenuli članovi odbora, koji su sa 6 glasova za i jednim protiv usvojili predlog rezolucije o podršci učlanjenju Crne Gore u NATO. Ko je za,